Kulturno-umetničko društvo Abrašević će igrama iz Beograda i centralne Srbije predstavljati Vrnjačku banju na sajmu folklora u turskom Sarim Sakliju. Poznatom letovalištu učio i u blizini su Drevna Troja i Efes. Sajam folklora održava se od 27. aprila do 2. maja. Osnivač festivala je Besim Biberović iz Novog Pazara, a nakon njegove smrti preuzeo je organizaciju njegov sin Anes Biberović. Festival se održava 3 puta godišnje, na proleće, leto i jesen. Za ovaj period za koji smo mi dobili poziv, prijavilo se 1500 učesnika. Na kraju 4-dnevnog sajma biće dodeljene nagrade za najbolju koreografiju, nošnju, najboljeg pevača i igrača. Uz folklorne grupe iz raznih delova Evrope, na ovoj manifestaciji nastupaće i horovi i plesne grupe. Dolaze iz cele Evrope, čak su sklopili saradnju i sa kulturno-umetničkim društvama iz Afrike i baš veliki broj društava iz zemalja, ali publika u Turskoj i posetioci festivala najviše vole igre iz Srbije i srpska kulturno-umetnička društva, kao i našu narodnu šumadijsku nošnju. Članovima folklornog ansambla Abrašević iz Vrnjačke banje festival u Sarim Sakliju je odlična prilika da putuju, steknu nova iskustva i prijateljstva i upoznaju nove kulture. Imamo fish piknik, to je krstarenje brodom na kom obilazimo 24 ostrva i najčešće to pamte igrači i učesnici koji su bili tamo. Tu im je organizovana žurka za zajedničke učesnike i razmenjuju međusobna iskustva i to im najviše ostaje u sećanju. Među članovima Kulturno-umetničkog društva Abrašević ima onih kojima ovo nije prvo putovanje u Tursku. U Abraševiću igram od 16. novembra, a folklor igram 12 godina već. Bila sam u Trebinju i u Krivoj Palanci u Makedoniji. Pa iskustva su naravno druženje i igranje, mislim, klasično. Koreograf Nenad Jovanović kaže da je u ime svog ansambla zahvalan opštini Vrnjačka banja zato što je Kulturno-umetničkom društvu Abrašević omogućila da na festivalu folklora u Sarim Sakliju predstavlja naše mesto. U srećan put članovima Vrnjačkog Abraševića želimo puno uspeha na ovom međunarodnom takmičenju.